Period Sarajevo Film Festivala donosi ne samo sjajne filmske naslove, već i ekskluzivan poslovni i korporativni događaj Sarajevo Premium Nights. Ovaj spektakularni event održan je kao uvertira dan pred otvaranje Sarajevo Film Festivala. Ovo je premijerno izdanje našeg projekta kojeg smo mjeseci pripremali, Sarajevo Premium Nights, nešto novo što želimo da ponudimo gradu, jedan vid spajanja koncepta premium eventa sa korporativnim eventom, a sve uz neku vrstu koktela, zabave, nekako željeli smo da damo novi dašak gradu u ovoj festivalske dane. Naše je zadovoljstvo da smo večeras generalni pokrovitelj Sarajevo Premium Nights i da ćemo sa brendovom Max Factor, Bruno Banani i S. Oliver sigurno uveličati ovaj event i ja mislim imati jedan sjajan početak Sarajevo Film Festivala. Dugo smo posmatrali što se dešava vani u Evropi i svijetu i smatramo da Sarajevo kao grad zaslužuje jedan ovakav event. Cilj nam je da to radimo i u narednom periodu, znači i do kraja godine, i u 2024. godini. Danas imamo preko 10 kompanija koji su učesnici prepoznali ovu priliku da se uvežu, povežu i da na neki malo drugačiji način predstavi ono što oni rade, generalno svoje proizvode i aktualnosti iz njihovog portfolija. Napravili smo odličnu uvertiru za Sarajevo Film Festival, grad je pun, očekujemo večeras dobro druženje, premium iskustvo, ovo je jako bitan događaj za naš grad, za našu državu. Večeras ovdje imamo dosta regionalnih poslovnih ljudi. Turistička zajednica kantona Sarajevo sve podržava ovako divne evente, događaje, oplemenjuje i obogaćuje turističku ponudu u Sarajevu i specijalno sad okolo Sarajevo Film Festivala sve se vrti i ovo je jako divno i drago nam je da ima ovakvih događaja i ovo je nešto što Sarajevu treba, ovo je istinsko Sarajevo. Sarajevo Premium Nights bio je obogaćen vrhunskim DJ izvođačicama iz Sarajeva i Beograda. Njihov nevjerovatni talenat i energija podigao je ovaj događaj na potpuno novu razinu, pružajući nezaboravno premium iskustvo koje je posjetitelje obuzelo pozitivnom atmosferom i ritmom cijeli večeri. Veoma značajan događaj, s obzirom da u našem gradu, da kažem, proteklih par godina nije bilo dosta sadržaja ovog tipa, može se reći da je zaista mnogo značajan i jako mi je drago što sam dio ovog eventa. Između ostalog, treba neki tip eventa kao što su Premium Nights da dovede Sarajevo na neki veći nivo. Sarajevo Premium Nights mjesto je gdje su se savršeno spojili posao i užitak, pružajući jedinstvenu priliku za isticanje i ostvarivanje važnih poslovnih kontakata.